Ono što mi je veoma značajno je činjenica da je Pakistan sa Bosnom i Hercegovinom potpisao sporazum o readmisiji u jednom jako kratkom periodu, bez obzira što je taj postupak bio započet 2011. godine, on je praktično bio potpuno pasivan, potpuno miran. Mi smo ga prije nešto malo više od dva mjeseca reaktivirali i za praktično mjesec dana mi smo bili spremni. Otkazali smo, malo pomjerali ovaj dolazak ovdje, ali smo potpisali sporazum o readmisiji koji dozvoljava da na bazi tog sporazuma Bosna i Hercegovina sve ilegalne migrante koje identifikuje kao državljane Pakistana na prostoru Bosne i Hercegovine može organizovano uz posredstvo diplomatsko-konzularnih predstavništava i Bosne i Hercegovine i Pakistana, zavisno od aranžmana i situacije, sve te migrante transportovati nazad na prostor Pakistana. Ovo je u smislu jednog sistematičnog rješavanja pitanja ilegalnih migracija i organizovanog, nešto što je jako značajno. Međutim, ja mislim da postoji još jedna dimenzija koja je ovdje danas u razgovoru na sastanku sa premijerom Imranom Khanom i jednom grupom ministara iz njegove vlade, praktično i najodgovornijim. Tu je bio ministar unutrašnjih poslova, bio je ministar vanjskih poslova, bio je ministar nauke i tehnologije, financija, trgovine i tako dalje. Ono što smo sa ministrom vanjskih poslova danas pokrenuli kao ideju je jedna namjera da se sa Evropskom unijom, možda sa Njemačkom prvo i sa nekoliko drugih zemalja, razgovara o definiranju jednog statusa ekonomskih migranata. Pakistan je naime druga najmlađa država svijeta u smislu starosne dobi, prosječne starosne dobi populacije. Pakistan ima jako puno mladih i vrlo obrazovanih ljudi koji ne mogu naći adekvatne poslove u Pakistanu i Bosna i Hercegovina bi se ovdje mogla pojaviti kao jedna od ključnih tranzitnih zemalja na putu migranata od njihovih zemalja porijekla do zemalja zapadne Evrope. Bosna se može pojaviti kao jedna važna karika u povezivanju interesa zemalja porijekla i zemalja Evropske unije u traženju nekakvog konačnog statusa i zaposlenja tih migranata koji su obrazovani, kvalifikovani, sposobni da rade jedan veliki spektar različitih poslova i profesija i da onda tom pitanju ilegalnih migracija dodamo jednu vrstu statusa ekonomskih migracija, da unesemo jednu vrstu reda, da onda one koji eventualno ne mogu spasti u tu kategoriju uz institut takozvanog dobrovoljnog potpomognutog povratka, da njih onda lakše vraćamo u Pakistan i da praktično rasteretimo prostor Bosne i Hercegovine od ilegalnih migracija. Ukoliko ovo sve uspijemo napraviti, onda bismo nastojali da sličnim modelom i sa drugim zemljama porijekla migranata rješavamo ova pitanja i na taj način i sigurnost i humanitarne aspekte njihovog boravka na našem prostoru, a prije svega sa stanovišta interesa države Bosne i Hercegovine, njenih građana i svih procesa koji se u njoj odvijaju, riješimo ova pitanja.